Ceo svet danas prati predsjedničke izbore u Americi. Kao nikada do sada, savezna država Pensilvanija je ovih dana u centru pažnje jer se smatra neophodnom za pobedu na izborima. O čemu razmišljaju Amerikanci koji žive u srcu Pensilvanije, sa lica mesta nam javlja Aleksandar Žigić. Scott Stack i Nancy Dell su rođeni i odrasli u Pensilvaniji. Žive u ruralnom mestu Petersburg, oko 2 sata zapadnog glavnog grada Pensilvanije, Harrisburga. Svako večer provode uz ekran gledajući Fox News Channel, za koji se smatra da je nešto naklonjeniji Donaldu Trumpu nego neki drugi kanali. Scott nam pokazuje datum kad je pre 2 godine izgubio svog sina jer se predozirao fentanilom. Krivca za to vidi u administraciji Joe Bidena i Kamale Harris, jer veruje da oni ne kontrolišu dobro granicu sa Meksikom i da zato meksički karteli lako unose fentanil u SAD. Dodaje da je to samo jedan od razloga zbog kojih na izborima planira da glasa za Donalda Trumpa. Kaže, Trump ima prave planove, pravu viziju za našu budućnost. Dokazao je to već ranije, može da uradi ponovo. Na ulicama obližnjeg grada State College, da je i veliki univerzitet, Penn State, je i Liga žena glasača koja poziva sve da se registruju za glasanje. Među pristalicama Donalda Trumpa ovaj mladić kaže, veruje da će Trump pobediti. Smatra da će biti mala razlika na izborima, ali se nada Trumpovoj pobedi. Kod Trumpa voli njegove stavove prema ekonomiji, granici, spoljnoj politici. Kaže, mislim da treba se zaustave ratovi. Dodaje, mladim ljudima je dosta toga da su u neizvjesnoj situaciji kad diplomiraju. Oni žele nekog ko može da obezbedi jaku ekonomiju sa dobro plaćenim poslovima. Ova sagovnica kaže da je ona za Kamalu Harris. Sviđa joj se što je Harris logična, ima puno iskustva u vladi, radi na raznim pozicijama već decenijama i ima dobro znanje raznih političkih mera i zna kako stvari funkcionišu. Dodaje, ima iskustva i kao tužilac, također uspravljena na obrazovanje i razne političke planove koji će pomoći srednjoj klasi i ljudima da stanu na svoje noge. Dodaje, nisam siguran da je Trump sa 78 godina kompetentan za poziciju predsjednika. Pensilvanija ostaje veoma kritična za američke izbore. U posljednjih 20 godina nijedan predsjednik nije pobedio na američkim izborima ako nije pobedio u Pensilvaniji. Specijalno za RTS iz mesta State College Pensilvanija, Aleksandar Žigić. Uskoro će ova dilema biti rešena. Pratite tokom večeri našu specijalnu emisiju posvećenu američkim izborima.